Spoštovani gledalci, dobrodani, toto zaznúda sa na ďom dušaň. Utekli som sa dané som kola, vyhá telekom premiér Lidi Bosnej i Hercegoviny. Utekli som do Mačina podostíku v Tuzla City i gostujúčej ekipy nogometníku Šarik Zenca. Gostujúča ekipa Čelika, današnje početi utakmicu u sljedećem sastavu. Broj 1 Pavlović Bojan, 4 Brekalo Slavko, 5 Čubara Almir, 8 Dedić Anel, 9 Dilaver Haris, 10 Savčinović Penan, 11 Husein Bašić Ermin, 14 Grahovac Vladimir, 19 Isić Tarik, 23 Perišić Marko, 88 Okić Ševko. Na klupi sa brojem 13 Nurković Adis, 2 Musić Semir, 6 Vahovac Vedran, 16 Žumuna Selim, 17 Baban Nikola, 20 Pecet Ljubiša, 25 Mahmutović Ajdin. Kapitin ekipe igra sa brojem 10 Salčinović Senan. Tuzla City na golu sa brojem 13 Muminović Azir, 3 Efendić Samir, 7 Crnkić Nermin, 9 Peganović Denis, 15 Kojić Jovo, 17 Ramić Mirsad, 20 Stjepanović Nemanja, 24 Hadanović Adis, 26 Sanović Mirsad, 30 Nukić Ajdin, 55 Cesar Ivan. Na klupi sa brojem 71 Ibeljić Maj, 11 Šarčević Budimir, 14 Kajašević Husa, 19 Kovčić Amar, 22 Borić Samir, 25 Hasanbegović Eldin, 99 Mešinović Belmin. Kapiten ekipe igra sa brojem 3 Efendić Samir. Današnju utakmicu sudit će glavni sudija Kaljanac Haris Sarajevo, prvi pomoćni Macić Amer Mostar, drugi pomoćni Perić Marko Mostar, četvrti sudija Sarekić Semir Sarajevo, posmatra suđenja Kaplan Semir Stolac i delegat utakmice Čopčić Ferit Goražde. Ha ha.
Thank you.
Thank you.
Hvala.
Thank you.
Samo ti ćemo, ja.
Bravo Rama! Ne znam, ali... Ne znam, to je kretalo.
Ode, ode, ide još. Thank you.
sad nam nije biko ništa. Subio kada taj je prišao, jebo od onte, jebo isto tako. Jedan minut slovodinskog vremena. U ekipi Čelika, igru napusti igra sa brojem 14 Kravac Vladimir, u igru ulazi igra sa brojem 16 Žuna Selim. I druga izmjena, izlazi igra sa brojem 9 Dilaver Haris, u igru ulazi igra sa brojem 25 Mahmutović Aydin. Thank you.
vlade, kidemo. Bravo! Idi, bravo! Ajmo, idi! Bravo, doši! Kada košar igra. Studio, so. Yeah, baby.
vremena u ekipi Čelika, igru napušta igra sa brojem 4 Brekalo Slavko, u igru ulazi igra sa brojem 6 Vrhovac Vedran. Bravo, bravo, bravo,
dalje imamo sloboda i dalje. Ovo će tako razgledati. Bravo, bravo!
Idi, druga, druga! Sa brojem 20 Stepanović Nemanja. Thank you.
Ja, ništa.
Evo ga izmjena, izmjena, ajde bolan izmjena. Sjeo šup. Dobala je pregleda. Vidi ga on! Izmjena u ekipi Tuzla City, imamo tu pregled sa brojem 27 u Ukrajini, u igru ulazi igra sa brojem 11 Šarčević Budimir. Thank you.
Bega, bravo! Bravo, Bega! Bega se uži jednu palaču, bravo! Što je, bravo, što mu nije dao? Dobro, dobro, dobro! Idi,
ne mogu. Yeah.
Igraj! Ha, pa di ga budi! Да, это не знаю.